Ja prije svega se zahvaljujem naravno medijima i svima koji su došli na ovu novogodišnji prijem koji organizuje gradska organizacija SDP BiH Tuzla u povodu nove 2018. godine. Kao što sam rekao malo prije, mi u gradskoj organizaciji SDP-a Tuzla možemo biti zadovoljni realizacijom programa SDP-a u ovoj godini na isteku i mogu reći da smo mi sa svojim političkim partnerima kroz rad u gradskom vijeću i izvršnoj vlasti veliki dio obećanja koja smo u samoj izbornoj kampanji koja su definisana našim programom realizovali i naravno da ćemo to nastaviti u narednom periodu. Ono što posebno želim istaći da kroz ovaj period od uvođenja, da tako kažem, principa u SDP u Bosni i Hercegovini, jedan član, jedan glas, revidencije članstva koje smo pristupili nakon zadnjeg kongresa, da se svakodnevno sve veći broj građana i građanki građana Tuzle učlanjuju u gradsku organizaciju SDP-a Bosne i Hercegovine Tuzla, što znači da sve veći broj ljudi vjeruje u ono što SDP radi i mi ćemo naravno na sve moguće načine nastojati da to povjerenje obnovimo.